Pre svega da kažem da mi je izuzetno drago i prijatno da sam se vratio ponovo u Pirot, klub svetle tradicije i ljudi koji vole sport i koji poznaju fudbal. Normalno dodamo i uslove u kojima fudbalski klub Radnički radi i to je san svakog trenera, pa i moj. Kao što sami znate, status Radničkog još uvijek nije definisan. Očekujemo u narednom periodu, odnosno što pre, da se to zna, s obzirom da u zavisnosti od toga pripreme će trajati 5 ili 6 nedelja, a i selektiranje igrača sigurno će zavisiti od ranga takmičenja u kome ćemo biti u narednom periodu. Ambicije, pa normalno, znači ambicije će biti, ako smo u Srpskoj ligi, sigurno povratak u prvu ligu, ako budemo u prvoj ligi, sigurno da ostanemo i sledeće godine tu. Kao što sam i rekao, u zavisnosti od ranga takmičenja, sigurno će i pojačanja biti adekvatna rangu takmičenja. U razgovoru sa radnicima smo definisali da sigurno ćemo raditi na tome da dovedemo nekoliko igrača. Da, Igor Ivanović je prvi put sa nama, koliko sam ja upoznat. Pa bit će tu par momaka koji ćemo onako imati na oku, pa ćemo videti, kažem, opet, mnogo toga je još uvek nedefinisano u odnosu na rang takmičenja koji budemo igrali, ali se nadam da će to biti pojačanje koje pa i Radnički jednog dana možda u Superligi, da će Goman Ivanović biti tu. I ja isto volim da kažem da kod nas trenera i u stručnom tom delu mi moramo da zadovoljimo fudbalske situacije, principe fudbalske igre i tako dalje, a sve ostalo na šta ne možemo da utičemo je van naše kontrole. Ako već pomenjamo igrače, glavno pojačanje je Denis Ristov. Pa svakako to je veliko zadovoljstvo da je Denis ponovo sa nama i očekujemo da on bude vođa ove ekipe, što on u svojim igrama, fudbalskim kvalitetima, a pre svega ljudskim zaslužuje.